Peat je 1999. godine stvorio psiholog Živorad Mihajlović-Slavinski. Ova metoda vas vodi korak po korak do efikasnog oslobađanja od različitih neželjenih stanja. Radi se na, na, najviše na traumama, na nekim neželjenim situacijama, na programima koji nosimo već dugi niz godina. Jer e, svaka potesna ta emocija ona želi da, da, da se ispolji. Jer mi smo takva bića da, da moramo ispoljiti svaku emociju. Svaka emocija koja se potisne, tijelo se razboljeva kasnije, dođe do fizičke bolesti zbog svih tih akumuliranih i potisnutih emocija. Epeat radi na na tim nabojima. A šta su naboji? Naboji su samo memorije iz prošlosti koje je da li pozitivno ili negativno. Kao što sam rekla da, da vas pitam šta ste doručkovali 2014. godine, vi se ne sjećate, je tako? Zato što tu nema tog energetskog naboja. A da li da se sad desilo nešto lijepo, prijatno, vi bi se da se sjećali i to što ste obukli, šta ste jeli, kako je prostorija izgledala, kako su ljudi izgledali u toj prostoriji, ili ne daj Bože da se desila neka ružna situacija, sve biste pamtili. E to je taj energetski naboj koji mi kroz pet neutrališemo. Ova metoda se primjenjuje za rad na sebi i drugima, a za cilj ima prevazilaženje različitih problema, neželjenih stanja i poboljšanje kvaliteta života uopšte. Ja svakom klijentu kažem da dođemo prvi put na konsultacije, da se objasni, da se što bolje objasni kako da se radi u suštini i peat i hipnoterapija, da bi nam što učinkovitije bio rezultat. Jako je bitno da klient sluša dobro, da, da vrši radnje koje su potrebne. Recimo kod peata imaju ako tačke koje se cijelo vrijeme drže, lijeva hemisfera mozga je zadužena za desnu stranu, recimo tu držimo desne akutačke, tako i suprotno. Znači, saradnja opet između klijenta i procesora je najbitnija da bi se došlo do cilja. Od najranijeg djetinstva uče nas kako treba da budemo jači od svojih problema i da je potrebno da ih nadvladamo. To je velika greška. Dokle god se opiremo i potiskujemo svoje probleme i stanja, mi im zapravo dajemo energetsku transfuziju i tako obstaju u nama. Ova metoda se preporučuje i djeci. Podsvjest ne zna da li je nešto dobro za nas ili nije. Ne prepoznaje negacije, nego ono samo što nam ono je poznato, što dovoljno broj puta ponovimo. Dešava se recimo kod djeci u najranijem dubu. Ako neko kojemu je autoritet u životu, da li to bio roditelj, učitelj, neku u vrtiću, kad kaže ti si smotana za nešto uraditi. I onda djete to prisvoji od autoriteta i kasnije sam sebi ponavlja kroz autosugestiju i ona kasnije odraste misleći da je smotana za nešto uraditi, za neku fizičku radnju. Vrijednost peata kao terapeutske metode i sistema duhovnog rasta je u tome što integriše oba dijela u nama tako da postajemo cijelina. Tako nestaju sile koje nas razdvajaju i koje se u nama bore. Problemi i stanja koje se riješe peatom nestaju zauvijek.